CEFTA ima pozitivan efekat na trgovinsku razmenu Bosne i Hercegovine i njen privredni rast, ali i na njenu političku poziciju, opšta je ocena nakon 10 godina primene tog sporazuma o slobodnoj trgovini. CEFTA donosi napredak i u procesu evrointegracija. Nakon što je Brisel pre godinu dana odbacio žalbu Hrvatske, mleko i mlečni proizvodi iz Bosne i Hercegovine našli su put do evropskog tržišta. BiH je u Evropu počela izvoziti i krompir, a prostora ima za još proizvoda, navode u delegaciji Evropske unije. Naročito nakon dogovora o adaptaciji sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Vrlo malo stvari se mijenja u trgovinskim odnosima Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Imamo jaku trgovinsku vezu koja donosi mnogo koristi ovoj zemlji kao maloj i otvorenoj ekonomiji. Kao što sam rekao, više od 70% trgovinske razmjene BiH sa Evropskom unijom i tako će i ostati. Posle Evropske unije, zemlje CEFTA najvažniji su spoljnotrgovinski partner BiH i čine 15% njenog ukupnog izvoza. Među njima, Bosna i Hercegovina najviše izvozi u Srbiju, više od 87%. Najzastupljeniji su industrijski proizvodi, a oblast poljoprivrede najsporije napreduje. Ipak i ona beleži rast, a BiH ostaje privržena CEFTA, kaže ministar spoljne trgovine. Navodi da ni u kom slučaju nije ugrožen izvoz svežeg mesa u Tursku, koji je značajno povećao trgovinsku razmenu sa tom zemljom, a očekuje da će uskoro biti rešeno i pitanje izvoza voća i povrća u Rusiju, koji je obustavljen pre mesec dana. Zaključak sa današnje sjednice je da sve nedostatke uklonimo do kraja ove sedmice, odnosno do petka, znači u naredna 2-3 dana, a nakon toga, ukoliko ti nedostaci budu uklonjeni, ja ću obavijestiti rusku stranu da je Bosna i Hercegovina spremna za izvoz svojih proizvoda u Rusku federaciju. Nameravaju da obezbede fitosanitarne standarde i sertifikate koje zahteva ruska strana, a navodima o eventualnim zloupotrebama trgovinskih lanaca koji su umjesto domaćih prepakivali i izvozili strane proizvode, treba da se pozabave inspekcije, kaže Šarović. Kada je reč o CEFTA, problem ostaju necarinske barijere, ali i nedostatak akreditovanih laboratorija u Bosni i Hercegovini. Nalazi se stoga rade u drugim zemljama, za što su potrebni potpisani protokoli, a to ide sporo. Tako Bosna i Hercegovina i dalje pregovara sa Albanijom i Crnom Gorom. Nataša Kovačev, Al Jazeera, Sarajevo.